Pukovnik Željko Ranković, šef odseka za saobraćaj i transport u Upravi za opštu logistiku sektora za materijalne resurse. Danas smo na poligonu Beranovac, gde je održana pokazna vežba, eksploatacija terenskog vozila FAP 1118 u terenskim i putnim uslovima. U okviru ove pokazne vežbe, u uslovima koje vidite kakvi su, imali smo mogućnost da vidimo mogućnosti zapravo FAP 1118, odnosno savladavanje terenske staze pod snežnim prekrivačem, savladavanje određenih prepreka, simulaciju železničkog prelaza, odnosno samo izlačenje vozila ako se zaglavi bilo gde na putu. Pored toga, na ovoj pokaznoj vežbi učestvovali su i predstavnici Vojno-tehničkog instituta i proizvođača FAP iz Priboj, koji su sa svojim stručnjacima dali doprinos da se oni problemi koji su uočeni tokom eksploatacije prvih nekoliko meseci ovog vozila, uvedenog u opremu Vojske Srbije, otklone, odnosno daju smernice šta i kako u budućem periodu u tom smislu treba raditi.